Sina ti miloga, šta je ovo? Šta je ovo u srcu Babilona? Kolumbijski restoranić? Pa ja ne mogu uvjerovati, čovječ. Empanade. Mogao bi probati jednu empanadu da vidimo jesu li bolje od punice. Sina ti miloga. Kolumbijski restoranić. A vidiš i širić. Kako me ovo taklo u srčiku. A vidiš šta je ovo. I mačetu imaju, kompa moj, vidi ovo. Sad ćemo pitati čokolatozu da nam napravi jednu empanadu. Može? Ćao. Muchas gracias. Muchas gracias. Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria. Plata o plomo. Ne mogu vjerovati, čovječe, i čokolatoza mi napravila empanadu, pa kućiš više, sam sretan čovjek, al me veliki dža nagradija, empanade se idu u srcu Babilona, pa ne možeš vjerovati, čovječe. 10 jezika govorim. Empanade.